Ova godina prošla je u ozračju nečega drugog, a to je naš veličanstveni događaj otvaranja teniskog kompleksa u parku Ravne 2. Naime, taj događaj je zasjenio sva događanja koja se dešavala u Bosni i Hercegovini ne tokom ove godine, nego na mnogo dužem periodu. Privući 72 medija iz čitavog svijeta, to se nije desilo nikada, ne samo u istoriji Visokog, već u istoriji Bosne i Hercegovine, pa i u istoriji Jugoslavije. Nikada na jednom mjestu 72 medija, vodeće svjetske agencije, zatim televizije, da ide prenos uživo u toliko zemalja. Ne samo u istoriji Visokog, već u istoriji Bosne i Hercegovine, pa i u istoriji Jugoslavije. Prisutni su bili 31 predsjednik Republike, 4 kralja, 5 prinčeva, 6 predsjednika parlamenta, 22 predsjednika i 13 potpredsjednika vlada i država, 47 ministara inostranih poslova i drugi. Nikada na jednom mjestu 72 medija, vodeće svjetske agencije, zatim televizije, da ide prenos uživo u toliko zemalja. Po proceni, kažem, Eurovizije najviše ljudi na svetu posle prenosa sletanja čoveka na mesec.